Sa novom harmonikom na završnom koncertu nastupio je učenik Dobojske muzičke škole Lazar Blagojević. 4 mjeseca svira na njoj. Priznaje da u početku nije bilo lako naviknuti se, ali uspio je i nastavio osvajati nagrade. Prije nekoliko dana pobjedio je na takmičenju u Sarajevu. Harmonijsku sam dobio polovinom februara. Kupili smo je u Kragujevcu u Srbiji. Evo vježbam nju sve vrijeme kako sam je dobio. Malo je drugačije nego na staroj. Imao više operacija, malo je teža od nje. Bolje napravljujem sa njom, samo tek kad sam je dobio, malo sam posustao dok sam sve snašao gdje se nalazi. Tako da, eto, bolje ide, sve bolje na bolje. Ivona Vukojević svira 2 instrumenta, klavir i violinu. Talenat je pokazala na brojnim takmičenjima, a gotovo da nema festivala sa kojeg se nije vratila bez nagrade. Ove godine popela se na najviše postolje zajedno sa bratom. Ove godine sam se na klavir takmičila, da kažem, malo drugačije. Takmičila sam se sa bratom u duetu. I na republičkom takmičenju ove godine smo bili pobjednici kategorije i osvojili smo 99 bodova. A iz violine sam ove godine na republičkom takmičenju u stvarno baš jakoj konkurenciji i takmičila sam se sa starijim od sebe, osvojila 2. nagradu. I hor ove muzičke škole okitio se ove godine zlatnom medaljom. Još pregrš nagrada osvojili su njeni đaci. Ponosno su pred domaćom publikom pokazali šta su to naučili i zbog čega u svojim kategorijama na takmičenjima osvajaju nagrade. Ove godine sam išla u Bijeljinu na takmičenje Primavera. Bila sam 1. mjesto, 1., 4. Bila je jaka konkurencija. Bilo nas je 9 u klasi, u 9 u grupi. I bilo je super i zabavno. Kao mala sam uvijek bila zainteresovana za muziku i klavir sam uvijek htjela da sviram. Teško je na početku, ali uz vježbu i redovan rad sve se može naučiti. Ponosni su u ovoj školi na uspjehe koje ostvaruju učenici posebno na republičkim takmičenjima, jer je to ističu najbolji pokazatelj rada. Ove godine kao i nekih prethodnih, znači imamo već učenike koji su tu duže, koji su, da kažemo, etablirani u svome muzičkom putu. Oni su također ostvarili velike rezultate, išli na republička takmičenja i neka druga međunarodna, ali polako dolazi i neka nova generacija učenika pripremnog 1. razreda koji jedni po jedni nadolaze, tako da ima i tu među njima već par bisera koji se već daju prepoznati, a koji će se u narednih nekoliko godina tek pokazati u punom sjaju. Ovu obrazovnu ustanovu u okviru 4 odsjeka, klavir, gitara, violina i harmonika pohađa oko 200 učenika. U toku je upis u pripremni 1. razred muzičke škole. Pripremni razred upisuju djeca koja su mlađa od 4. razreda osnovne škole, a 1. upisuju djeca koja u novoj školskoj godini kreću u 4. razred. Interesno me nešto najveći za gitaru, obično pa onda tu bude najviše zainteresovanih, a najmanje mjesta. Ali ove godine je tu negdje to nešto ujednačeno, tako da će na svim instrumentima biti nešto pomalo mjesta, pa se oformi tako jedan novi razred. Na završnom koncertu oni najbolji izveli su 24 tačke, i to ne samo individualno, već miješano kameni ansambli hor. Uživala je prisutna publika, među kojima u najvećem broju mame, tate, bake ili deke.